Asocijacija učeničkih parlamenata osnovnih i srednjih škola grada Sremska Mitrovica u saradnji sa Gradskom upravom za obrazovanje u biblioteci Gligorije Vozarović održala je radionicu povodom Dana šarenih čarapa, odnosno obeležavanja Svetskog dana osoba sa Downovim sindromom. Radionici su prisustvovali učenici osnovnih i srednjih škola sa teritorije grada. Ljudi širom sveta obuvaju šarene čarape kako bi dali podršku deci sa Downovim sindromom. Ja i moje drugarice smo naravno obule šarene čarape i okupile smo se ovdje kako bi održale predavanje o tome i prosto kako bi drugim ljudima ukazali na značenje današnjeg dana i simbol današnjeg dana. Svetski dan osoba sa Downovim sindromom ustanovljen je 2006. godine i obeležava se svakog 21. marta. Ovaj dan se još naziva i Danom šarenih čarapa jer ih osobe sa ovim sindromom ne mogu upariti, te se ovog dana građani širom sveta pozivaju da obuvanjem šarenih ili različitih čarapa pokažu svoju različitost i time simbolično pruže podršku osobama sa Downovim sindromom.